Radostan dan za stanovnike Radave. Do sada u ovom naselju u Zvorničkoj mjesnoj zajednici Đulići nisu imali asfaltni put. Aplicirali su na javni poziv Federalnog ministarstva za raseljene osobe i izbjeglice. Kažu da su i sami rado sudjelovali u finansiranju izgradnje asfaltnog puta u Radavi dužine oko kilometar. Podršku su dobili i od grada Zvornika. Prije rata nismo imali puta, poslije rata opet kad smo dobili kamen, onda smo više ručno razgledali nego mašine. Šta reći, sad ovo je super. Sve sam bila na putu, ljeti, zimi. Zimi zgrči snijeg, ode i kamen. Onda kupi po njivama tuđijem i svojoj njivi, opet vraćaju ni kamen. E ove godine nisam, hvala Bogu, hoće asfalt, reko dobro je da se odmori. Jedini problem koji je bio, znači, je odlazak na posao, onda učenici su imali veoma teške probleme tokom putovanja u školu. Znači, put je bio loš, pogotovo zim. Znači, to je bila katastrofa. Nisi mogao sići ni sa traktorom. A ona je tamo pogotovo, vidjeli ste, to naspaj koliko hoćeš, ne mene da uradiš. Asfalt kad se uradi, vi ste uštedili i sebi i drugima. Danas vidite komunikaciju. Spremni smo da sada idemo dalje, da otvaramo privredni ambijent, ako ovdje ličarnike, trgovine, neke radnje, vidjet ćemo šta su naši građani spremni da ulažu. Osim Radave, predstavnici Federalnog ministarstva za raseljene osobe i izbjeglice zajedno sa predstavnicima grada Zvornika posjetili su i Kozluk, gdje su svečano otvorili asfaltirane puteve u pet mahala, i to Mala Jedrena, Slana Bara, Imamovića Sokak, Potkraj i ulicu kod fabrike Vitinka. Ja sam inače sekretar u džamijskom odboru, i tako da su zbog nefunkcionisanja mjesne zajednice u Kozluku, mi smo imali potrebu sami to da pokrenemo. Tako da smo aplicirali kod federalnog ministarstva, kod opštine i normalno uz dobrovoljni priloge građana pokrenuli smo ovaj projekat. Evo, hvala Bogu, vidite sami, projekat je završen. Pored ove neke 104.000 gdje smo mi učestvovali sa 10.000, opština 10.000, 94.000 federalno ministarstvo, mi smo prikupili još neki 24.000 gdje smo malo produžili puteve, uradili kanalizaciju gore na ovome proširenju ove Mahale Mala Jedrena, gdje je zaista bilo hadotično stanje, posebno kod velikih padavina. Javni poziv Federalnog ministarstva za raseljene osobe i izbjeglice bio je idealna prilika da povratnici riješe dugogodišnje probleme sa putnim komunikacijama. Grad Zvornik svojim budžetom uvijek, koliko je to moguće, isprati svaku njegovu investiciju i ulaganje. Nisu to velika sredstva, to je nivo negdje 10%, negdje 15%, negdje 20%, ali zahvalnost golema da nema njegove inicijative, odnosno da nema inicijative naših građana povratnika prema ministarstvu, da nema razumijevanja od strane ministra, mi sami ovo ne bi stigli nikad da napravimo. Pored toga smo imali u Zvorniku već ugovorili radove za obnovu 22 stambena objekta, a onda nakon toga imamo sredstva koja ćemo podijeliti privrednim subjektima u odnosu na naš javni poziv koji se prijavili, tako da nadam se da ćemo možda već idući ili krajem one tamo godine većinu ovih infrastrukturnih projekata riješiti, a onda možda svu svoju pažnju usmjeriti na projekte zapošljavanja. Financijeri su poručili mještanima Radave i Kozluka da neće biti zaboravljeni i da apliciraju na buduće javne pozive kako bi zajednički radili na unapređenju uslova za život u povratničkim mjestima.